1962. godine dolazi manastir Vitovnica gde ostaje 10 godina. 14. aprila 2003. godine je ponovo došao u manastir. 15. aprila će biti sahranjen. Boravio kod Grubora Dalibora, ja? Dragoslava. Danas kad sam ga videla i shvatila sam dobro, kad god se smejem i kad god se radujem, osjetiš ga, osjetiš mu i miris i svih, a kad god sam plakala, nikad nije bio tu. Dakle, zbog petka judejskoga, pošto biješe blizu grob, položiše Isusa. A u prvi učeniku, koga ljubljaše Isus, i reče im, uzeše Gospoda iz groba, i ne znamo gdje ga položiše, da ne leži sa pokrovima, nego posebno savijen na jednome mjestu. Kada dakle uđe i drugi učenik koji prvi dođe na grob i vidje i vjerova, jer još ne znađehu pismo na i on joj rekoše, ženo, što plačeš? Reče im, zato što uzeše Gospoda mojega i ne znam gdje ga položiše. I ovo rekavši, obazre se natrag i ugleda Isusa gdje stoji i ne znađaše da je ime, ako si ga ti odnio, kaži mi gdje si ga položio i ja ću ga uzeti. Isus joj reče, Marija. Ona okrenuši se reče mu, Ravuni, što će reći učitelju, mir vam. I ovo rekavši, pokazan ruke i rebra svoja. Pako i ribu. Ovo se već treći put javi Isus učenicima svojim, pošto stadi iz mrtvih. One i oni, ljubiš li me? Reče mu, da, Gospode, ti znaš da te volim. Gospode, ti znaš sve, ti znaš da te volim. Reče mu, gle, dođoše mu draci od istoka i Jerusalim i rekoše, gdje je car judejski koji se rodi? Jer vide smo njegovu zvezdu na istoku i dođe smo da mu se poklonimo. Kada to ču car Irod, uplaši se i sav Jerusalim sa njim. I sazvavši sve prvo sveštenike i književnike narodne, pitaše gde će se Hristos roditi. A oni saslušavši cara pođoše i gle, zvezda koju su vidjeli na istoku, iđeše pred njima dok ne dođe i stade od dozu gde bješe dijete. A kad videše zvezdu, obradovaše se veoma velikom radosti i ušavši u kuću vidješe dijete sa majom, materom njegovom i padoše i pogloniše mu se, otvoriši riznice svoje prinesuše mu dare, glavo, tamo i smirno.
i primivši svoj zapovet da se ne vraćaju u Kiru, drugim putem otidoše u zemlju svoju. Kad oni otidoše u Egipat, i bi tamo do smrti iz Irodove, da se ispuni što je Gospod rekao preko proroka koji govori, iz Egipta dozmah sina svojega. Tada Irod vide da će nastani se u gradu zvanom Nazaret, da se ispuni što su rekli proroci, da će se na svoj. I govoraše, pokajte se jer se približilo carstvo nebesko. Jer to je onaj za koga je rekao prorok Isaija govoreći, glas vapijućeg u pustinji, pripremite put Gospodnji, poravnite staze njegove. A sam Jovan imaše haljinu od kamide dlake i pojas kožni oko baca. Ja vas krštavam vodom za pokajanje, a onaj što dolazi za mnom jači je od mene. Ja nisam dostojan njemu obuće ponijeti, on će vas krstiti Duhom Svetim i ognjem. Njemu je lopata u ruci pa će otrebiti gumu sa 10 žita. Zapevajte mu novu pesmu, lepo udarajte u žice uz poklič, jer je riječ Gospodnja prava i sva njegova dela su u vernosti. On voli milostinju i pravedni sud, puna je zemlja milosti Gospodnje. Gospodnjom rečju učvrstiše se nebesa i dahom njegovih usta sva vojska njihova, da u ostave. Sva zemlja neka se boji Gospoda i milost, da im spase život od smrti i da ih prehrani u gladi. Naša duša drži se Gospoda jer je On naš pomagač i zaštitnik. U njemu će se veseliti naša. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Presudi Gospode onima koji me vređaju zarad. Neka naiđe na njih zamka za koju ne znaju i mreža koju tajnu postaviše neka ih uhvati i pašće u istu zamku. A moja duša klicat će Gospodu, obradovat će se njegovoj zaštiti. Sve moje kosti govorit će, Gospode, ko je kao ti koji izbavljaš siromaha iz ruke tlačitelja, bednika i ubogog od onih koji ga pljačkaju. Ustaše nepravedni svedoci, pitahu me što nisam znao. Uzvratiše mi zlo za dobro i usamljenost duši mojoj. A kad su mi oni dosađivali, ja sam nosio odeću žalosti i postom sam krotio dušu svoju.